Govorimo o važnosti nastavnog kadra na Internacionalnom univerzitetu Brčko Distrikt. Internacionalni univerzitet Brčko Distrikt je osnovan i dobio je radnu dozvolu 2011. godine. Ovaj univerzitet je u proteklom periodu dobio ponudu od vlade Brčko Distrikta za učešće u osnivačkom udjelu, odnosno formiranje ove visokoobrazovne ustanove kao javno-privatno partnerstvo. Doneta je odluka, prihvaćen neka vrsta pravilnika da se to može da radi. Ostalo je sada na nama, znači sad smo mi to dobili neki dan, da vidimo da li nam ti uslovi odgovaraju, ne, šta bi dobili sa tim. Sigurno da bi dobili jednu državnu potporu, sigurnost, znači da i država stoji iza univerziteta, ne samo da su to bile želje naše studenta. Očekuje se kako će proces reakreditacije ovog univerziteta biti uskoro završen. Stvoreni su uslovi ovo time što je prvo u Skupštini ovde razdvojena ona takozvana akreditacija i ta početna dozvola za rad. Znači ne postoje te zakonske prepreke. Obrazovana je komisija. Ovaj univerzitet nastoji da održi visok rejting najprije zahvaljujući nastavnom kadru. Internacionalni univerzitet u Brčkom postao prepoznatljiv u interesu same države, privrede i kadra koji je izišao da može svojim kapacitetom samo olakšati i poboljšati samoj privrede, okruženje i cijeli državi Bosne i Hercegovine. Student ovog univerziteta, Nedeljko Majstorović, kaže kako se opredijelio za studiranje na ovoj visokoškolskoj ustanovi zato što je perspektivna, te kako najveći broj diplomaca veoma brzo pronađe posao. Opredijelio sam se za univerzitet u Brčkom iz razloga što su mi moji prijatelji i bivši studenti preporučili ovaj fakultet zato što su profesori jako susretljivi. Cilj menadžmenta Internacionalnog univerziteta jeste prepoznatljivost diploma kao i kadrova koji proizvedu kako na domaćem, tako i na tržištu Evropske unije. Cilj je da nastavni planovi i programi budu prepoznatljivi te da prati tržište rada.